Vranjanci su danas po pojedinim trotoarima, čak i u najstrožem centru, hodali kao na velikom klizalištu, jer su se mnogi njihovi sugrađani oglušili o obavezu da očiste trotoare ispred svojih zgrada i lokala. Koliko god bili oprezni, nezgode i padovi se ponekad ne mogu izbeći. Imamo povrede koje su direktna posljedica pada i koji se operativno zbrinjavaju. Najčešći problemi su kod starije populacije na nivou, kao posljedica osteoporoze, u nivou kukova, na nivou ručnog zgloba i skočnog zgloba. Starija populacija zbog osteoporoze jednostavno da izbjegava bilo kakve izlaženje dok traju ovi vremenski uslovi, a ostala starosna struktura stanovništva jednostavno oprez. Pored starijih osoba ima i dece kojima je sneg umjesto zadovoljstva doneo povredu i gips. Pa jučer dete je, kad je izašao iz časova na kratki odmor, on je izašao malo van škole tu, pa kliznuo stepenice dole i slomio je ruku. Je bilo leda? Leda, bio je leda. Ovo je sezona kada treba posebno voditi računa kuda idemo, ali treba obraćati pažnju da iz pretjerano toplih prostorija ne izlazimo na minus, jer upravo zbog toga dolazi do preloma. Najčešći su prelomi kukova, ručnog zgloba i kičmenog stuba. Meteorolozi kažu da će snega biti i u narednom periodu, a samim tim i poledice na trotoarima. Zato se apeluje na oprez građana i maksimalnu pažnju prilikom izlaska na ulicu, kako ne bi dolazilo do padova i neželjenih posljedica.